Sanifu ne Fatihu prouči. Al-Fatiha. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dragi Allah, kako stvori Adema, njim otkriti ovaj dio lema. Seždu njemu učiniše meleki, a Bog dragi pokloni mu pomoći. Svog Habiba na čelo mu nur dade i taj nur mu jedan zeman ostade. Na Hamuga potlje Allah prenese, šice rodi pa ga na nje prenese. Dođe Ibrahim Ismail na dunjak, od uliče da gazuje drugojak. Kad se rodi robu Boga najbolji, nur je njegov pa se njemu prikloni. Koji traži